Građani Novog Bečeja još jednom će imati priliku da pokažu svoju humanost na akciji dobrovoljnog davanja krvi, koja će se održati u organizaciji Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Novi Bečej. Krv možete donirati u četvrtak 5. oktobra u periodu od 8:30 do 13 časova u prostorijama Novog opštinskog udruženja penzionera.